Odlučili smo da staru godinu ispraćamo posjetom tihim herojima, koji se hrabro svih 365 dana u godini trude i bore da naša opština i cijeli grad funkcionišu i da naši građani budu sigurni. Istakao je načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić, koji je zajedno sa predsjednikom Skupštine opštine Vedranom Jovančićem u novogodišnjoj noći obišao dežurne radnike bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu. Katić je zaposlenima u bolnici poželio da imaju što manje intervencija i izrazio nadanje da će najviše posla imati u porodilištu, odnosno da će se u toj zdravstvenoj ustanovi rađati sve više djece. Katić je istakao da će ovakve posjete u novogodišnjoj noći postati tradicija, jer smo, kako je naveo, dužni da cijenimo doprinos svih radnika koji ne odmaraju ni tokom praznika. Večerašnju večer smo iskoristili da uvedemo jednu novu praksu, a to je obilazak, da kažem, da ih nazovem tihih heroja našeg grada, naše opštine, onih koji moraju večerašnju noć da rade, da ne budu sa svojim porodicama, da naslave novu godinu i kako ove, tako svake prethodne i svake naredne godine će morati i novogodišnje i božićne i vaskršnje praznike da provode radno i mislim da zaslužuju pažnju da dođemo da ih posjetimo, da im poželimo što manje posla, ne samo u večerašnjoj večeri nego svih 365 dana, da imaju što manje posla, samo u jednom segmentu ovdje u bolnici Srbije da imaju puno posla, to jeste porodilištu. Evo, mi se iskreno nadamo da ćemo već sutra ili prekosutra opet imati priliku da posjetimo ovdje bolnicu Srbija, da darujemo tradicionalno novorođene bebe. Nadamo se da će ih biti veći broj nego prethodnih godina, da ćemo ih imati. Eto, tome se radimo. Ovo hoćemo da iskoristimo i priliku da skrenemo pažnju javnosti na ove ljude koji se brinu i o našem zdravlju, o našim sigurnosti, da ih poštujemo, da im cijenimo njihove poslove, njihove zadatke koji rade i za lokalnu zajednicu i za grad Istočno Sarajevo. Iz bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu istakli su da je iza njih uspješna godina, te da su, iako im je pandemija virusa korona u mnogome otežala rad, uspjeli adekvatno da odgovore svim izazovima. Doktor u toj bolnici, Olivera Drašković, navela je da u 2022. godini očekuje manje posla, manje intervencija i infekcija, a više zdravlja, kako za svoje kolege, tako i za sve ostale građane. Što se tiče same ove godine 2021. ona je protekla, kao što ste već mogli vjerovatno i kroz medije da propratite, jako uspješno za našu bolnicu, bez obzira na COVID situaciju. Sama pandemija koronavirusom nam je bila jako teška. Radimo na neke dvije strane, sve službe su dakle angažovane i na COVID odjeljenjima i u samoj bolnici, pa bez obzira na to uspjeli smo nekako da iznesemo sav taj teret. Za 2022. godinu očekujemo da će biti puno manje posla, više zdravlja, manje infekcija, a pogotovo manje korone. Katić i Jovančić obišli su i dežurne radnike drugih javnih preduzeća i ustanova sa područja opštine Istočno Novo Sarajevo. Katić je tom prilikom zahvalio radnicima na velikom trudu i zalaganju, istakavši da ti, kako ih je nazvao tihi heroji, motre na nas tokom cijele godine i da su svakodnevno spremni pružiti adekvatnu pomoć i podršku. Katić je iskoristio priliku da svim građanima Istočnog Sarajeva i Republike Srpske čestita novu godinu. Mi smo večeras iskoristili da dođemo da obiđemo bolnicu Srbija, policijsku stanicu Istočno Sarajevo, dom zdravlja Istočno Sarajevo, preduzeće toplane, filtersko postrojenje, vatrogasnu brigadu, znači sve one koji se večeras brinu i o našoj sigurnosti i o našoj zdravlju, da im čestitamo novu godinu. Evo, isto tako bi iskoristio priliku i da poželim srećnu i uspješnu novu godinu svim stanovnicima Istočnog Novog Sarajeva, grada Istočnog Sarajeva, komplet Republike Srpske, da budu srećni, uspješni, uvijek nasmijani, bez problema, bez novih virusa, bez novih vakcina, bez maski, da ovo neko vrijeme koje je bilo prethodne dvije godine ostavimo po strani i evo, nastavimo život onako kako smo i navikli. Tokom posjete policijskoj stanici Istočno Novo Sarajevo, Katić i Jovančić su izrazili zahvalnost pripadnicima te policijske stanice, istakavši da su i u 2021. godini svoj posao obavili besprekorno. Slobodan Međo, zamjenik komandira policijske stanice Istočno Novo Sarajevo za kriminalitet, istakao je da je 2021. godina bila zadovoljavajuća po svim segmentima bezbjednosti, te da je, sad već u prošloj godini, zabilježen blagi pad krivičnih djela.
Nada se da će naredne godine, kada je riječ o bezbjednosti na području istočnog Novog Sarajeva, situacija biti još bolja. Ova godina je protekla zadovoljavajuća što se tiče bezbjednosti, kriminaliteta, broj krivičnih djela. U ovoj godini došlo je do blagog opadanja. Također smo zadovoljni rešavanjem krivičnih djela koja su bilo toku ove godine. Zadovoljavajuće je stanje što se tiče ove godine bezbjednosti na području opštine Istočno Novo Sarajevo, odnosno opštine koju pokriva policijska stanica. A što se tiče 2022. godine, očekujemo također još bolju bezbjednostnu situaciju, obzirom da se krivična djela rasvjetljavaju u kontinuitetu i samim tim bezbjednostna situacija na području opštine Istočno Novo Sarajevo je zadovoljavajuća. Prema dostupnim informacijama, novogodišnja noć u Istočnom Sarajevu protekla je bez većih problema.